Pratite vesti radio televizije Stara Pazova. U Srbiji su juče održani predsjednički i vanredni parlamentarni izbori, kao i lokalni u nekoliko opština i gradova. Prema projekcijama Ipsos Cesida, u Narodnu skupštinu ući će 12 lista, od kojih je 5 manjinskih, dok je lider SNS-a Aleksandar Vučić odneo pobedu na predsjedničkim izborima u prvom krugu. Aleksandar Vučić je rekao da je na predsjedničkim izborima dobio 59,9 do 60,1% glasova. Predsjednički parlamentarni izbori u opštini Stara Pazova su protekli bez prijavljenih neregularnosti, a na birališta je izašlo oko 60% od ukupno 55.203 birača. Srpska napredna stranka je ostvarila ubedljivu pobedu u opštini Stara Pazova, što je bilo i za očekivati, i opštinski odbor je izuzetno zadovoljen, rekao je Đorđe Radinović, predsjednik opštinskog odbora Srpske napredne stranke, na konferenciji za štampu. Na predsjedničkim izborima Aleksandar Vučić je osvojio najveći broj glasova do sada, 21.651, odnosno oko 63%, a na parlamentarnim je Srpskoj naprednoj stranci pripalo 16.864 glasova građana Staropazovačke opštine, odnosno oko 49%, pokazuju prvi rezultati koje je na konferenciji za štampu saopštio Đorđe Radinović, predsjednik opštinskog odbora Srpske napredne stranke. U narednim danima biće objavljeni konačni rezultati, a zatim sledi formiranje Skupštine Srbije. Stara Pazova će i u novom sazivu imati svog poslanika, Draganu Stević, sekretara opštinskog odbora. Ubedljiva pobjeda Aleksandra Vučića u prvom krugu i Srpske napredne stranke na republičkom nivou znači nastavak privrednog razvoja cele zemlje, a tako i Stare Pazove, ocenio je Radinović. S obzirom na to da 2024. godine predstoje lokalni izbori, Đorđe Radinović je rekao da do tada ima dovoljno vremena, ali već sada počinju pripreme za njih. Na osnovu do sada obrađenih rezultata u opštini Stara Pazova, nakon Aleksandra Vučića, koji je ubedljivo pobedio u prvom krugu predsjedničkih izbora, drugi po broju glasova na teritoriji opštine je Zdravko Ponoš sa oko 14,3%. Dr. Miloš Jovanović ima 6,23%, Milica Đurđević-Temenkovski 4,64%, Boško Obradović 4,59%. Doktorka Biljana Stojković 3,01%, Branka Stamenković 4,64%, a Miša Vacić 0,71%. Na parlamentarnoj listi nakon koalicije oko Srpske napredne stranke najviše glasova je dobila lista Ivica Dačić, premijer Srbije, 10,3%. Marinika Tepić, Ujedinjeni za pobedu Srbije, 9,7%. Zatim dr. Miloš Jovanović, Nada za Srbiju, 5,7%. Moramo, 4,6%. Dveri, POKS 4,46%, Zavetnici 4,4%, Srpska radikalna stranka 2,84%, Suverenisti 2,6%, Ajmo ljudi Boris Tadić 1,56%, Zajedno za Vojvodinu 1,31%, OTT Bebe 1,06%, Ruski manjinski savez 0,22%, Romska partija 0,20%, Savez vojvođanskih Mađara Ištvan Pastor 0,20%, Muftijin Amanet 0,14%, SDA Sandžak 0,04%, Albanska alternativa 0,03% i Koalicija Albanaca Doline 0,02%. 40. dan je rata u Ukrajini. Kijev i Zapad optužuju Rusiju za masovno ubistvo civila u Buči, što Moskva negira. Za danas je najavljen nastavak pregovora. Ukrajinsko ministarstvo ekonomije procenilo je da su direktni gubici zbog rata dostigli 565 milijardi dolara. Generalštab oružanih snaga Ukrajine tvrdi da je Rusija u tajnosti pokrenula mobilizaciju oko 60.000 vojnika. Vraćamo se temama iz naše zemlje. Dodatni rok za prijavljivanje za subvencije države za prelazak na novi model fiskalizacije, koji je određen kako bi svi obveznici fiskalizacije koji se ranije nisu prijavili mogli da dobiju pomoć države, ističe sutra.
Kako se navodi u saopštenju Ministarstva financija, svi obveznici fiskalizacije dužni su da obezbede nove fiskalne uređaje i da pređu na novi sistem najkasnije do 30. aprila ove godine, do kada traje prelazni period. Infrastruktura Železnice Srbije uvela je svakodnevno u saobraćaj do 30. aprila još po dva polaska brzog voza Soko iz Beograda i iz Novog Sada. Iz železničke stanice Beograd centar Soko će od danas pa do kraja meseca svakodnevno za Novi Sad polaziti u 9:35 i 12:55, dok je polazak iz Novog Sada za Beograd centar u 10:56 i 15 sati. Navedeno je u saopštenju. Tako će brzom prugom između Beograda i Novog Sada do kraja meseca svakodnevno saobraćati ukupno 40 vozova, odnosno po 20 iz Beograda i iz Novog Sada. Uprava saobraćajne policije najavila je da će od danas do kraja nedelje sprovesti akciju pojačane kontrole saobraćaja, koja će biti usmerena na korišćenje sigurnosnog pojasa i načina prevoženja dece u vozilima. Akcija se sprovodi u 30 evropskih država koje su članice organizacije ROADPOL, mreže saobraćajnih policija Evrope. Istovremeno sa sprovođenjem akcije pojačane kontrole saobraćaja, Agencija za bezbednost saobraćaja i Ministarstvo unutrašnjih poslova sprovešće i preventivnu kampanju koja će imati za cilj da ukaže na značaj korišćenja sigurnosnog pojasa i dečijih sedišta, odnosno na posledice nekorišćenja tih zaštitnih sistema. Prelazimo na vesti iz kulture. Porodična komedija Škola magičnih životinja biće prikazana sutra od 18 časova u Staropazovačkom bioskopu. Filmska priča o prijateljstvu i izazovima i lepoti odrastanja oduševiće publiku svih generacija. Od 20 časova na repertoaru je psihološki triler Mrak sa Slavkom Štimcem, najavljuju iz Centra za kulturu Stara Pazova. Cena ulaznica je 300 dinara. U nastavku sportske teme, Streljački savez Srbije saopštio je da su strelci kadetskog i mlađeg juniorskog uzrasta sezonu takmičenja vazdušnim oružjem završili prvenstvom Srbije održanim u sali sportskog društva Crvena zvezda. Na vatrenu liniju izašlo je oko 220 mladih takmičara. Na pomenutom takmičenju strelci Streljačke družine Jedinstvo iz Stare Pazove osvojili su 5 medalja i to 2 zlata u kategorijama kadetkinja i mlađih juniorki u sastavu Hakač, Hakač, Adamović i Havran, Hakač, Adamović. Pojedinačno se u kategorijama kadeta i kadetkinja Mihajlo Adamović okitio srebrnom medaljom kao i Teodora Hakač, dok je Sofija Adamović otišla kući sa bronzom. Ekipno su mlađe juniorke oborile državni rekord, koji je također postavila prethodna generacija Streljačke družine Jedinstvo iz Stare Pazove. U pretposlednjem kolu u Hali Park u Staroj Pazovi Vojvodina je kao gost savladala Dunav rezultatom 75-90. Osim prvih 5 minuta u kojima je Dunav bio bolji, sve ostalo je bilo u znaku Novosađana. Ključna je bila druga četvrtina u kojoj su gosti stekli veliku prednost. Sredinom poslednje deonice Dunav je bio na -9. 66-75, ali su igrači Vojvodine, pre svega odličnim šutem koji ih je krasio tokom cele utakmice, sačuvali stečenu prednost i na kraju zasluženo slavili pobedu. U posljednjem kolu Dunav gostuje Dinamu. Nakon uzbudljivog meča u Novoj Pazovi, kada su rukometašice Mladosti odigrale nerešeno sa ekipom Vojvodine, Novopazovčanke su u okviru 19. kola Arkus lige također remizirale u Kragujevcu sa ekipom Radničkog rezultatom 33-33. Mladost se trenutno nalazi na 7. mestu tabele i u subotu ih u Novoj Pazovi očekuje meč protiv Jagodine, koja je lider na tabeli.
U 20. kolu Srpske lige Vojvodina Omladinac je u Bačkoj Palanci igrao nerešeno sa ekipom Stari grad 2-2, dok je Feniks izgubio od Vršca koji je lider na tabeli sa 1-0. Fudbaleri Jedinstva iz Stare Pazove dočekaće u sredu ekipu Kikinde. Radnički iz Nove Pazove je u subotu u okviru 20. kola Vojvođanske lige Jug na svom terenu pobedio Donji Srem iz Pećinaca rezultatom 1-0. Dunav je u nedelju igrao nerešeno sa Slobodom u Donjem Tovarniku 1-1, a Podunavac je takođe igrao nerešeno sa Hajdukom u Divošu 0-0. U 20. kolu Sremske lige u komšinskom derbiju fudbaleri Sremca iz Vojke su u Golubincima savladali Jadran rezultatom 0-1. Sutra jutro hladno, mestimično sa slabim prizemnim mrazem. Tokom dana iznad većeg dela pretežno sunčano i toplije. Samo u južnim krajevima umereno do potpuno oblačno, ponegde moguća kiša. Vetar slab i umeren, južni i jugozapadni. Najniža temperatura od -1 do 4, a najviša od 15 do 19 stepeni. Pratili ste vesti, hvala na pažnji.